Bio je to trenutak koji je obje iznenadio. Dubravka i Đurđica se nisu dogovorile. Dubravka je jednostavno bez imalo razmišljanja postala jedna od 372 tisuće nezaposlenih u Hrvatskoj. U tom trenutku jednostavno sam osjetila da to moram napraviti. Mislim da će meni puno lakše biti, ipak sam ja djevojka i živim kod roditelja. Mislim da, ne znam što bi rekla, šokirana sam od četvrtka do danas, kad je to sve izašlo među medije i kad se to sve saznao. I ne znam da ću ikad moći više zahvaliti ili išta učiniti za nju zbog toga. Đurđica i još dvoje zaposlenih zbog krize su trebali dobiti otkaz u vinkovačkoj tvrtki Unidal. Znajući da se sama brine o dvoje djece i da otplaćuje kredit, Dubravka je šefu ponudila da otkaz da njoj, a Đurđicu zadrži. Rasplakalo je to čak i samog šefa. Ja nisam toga ni svjesna. Prvo i osnovno, uopće od toga nisam željela da to bude nekakav pompa, ni da ja postanem neka medijska zvijezda, niti želim. Priča se brzo proširila Vinkovcima, gradu u kojem je gotovo 4000 nezaposlenih. Teška su vremena i mislim da je, ako je to napravila, svaka čast. Jer jako je teško sa primanjima, ja gledam moje poznanike, prijatelje koji imaju i po dvoje primanja u kući, da je jako teško živjeti, jako je, nemaju ljudi za kruh. Vrlo rijetko u ovim vremenima. U ovom slučaju dobro se dobrim vraća. Mlada ekonomistica je već dobila dvije ponude za posao. Ona je tako uvijek mene bodrila, aj bit će dobro, kaže svako zlo za nešto dobro, pa evo. U zemlji u kojoj ljudi jedva krpaju kraj s krajem, u samo tjedan dana građani su pokazali nevjerojatnu solidarnost. Mislim da se ne moramo tome čuditi, što teže, to su ljudi svjesni toga da se moraju međusobno solidarizirati. Upravo možemo biti svi skupa ponosni. Dubravka je još jednom dokazala da u najtežim životnim trenucima postoje ljudi koji vraćaju nadu i životu daju smisao.